Festival ženskog futbala pod sloganom Reci da ženskom futbalu ove godine ima svoje peto izdanje u organizaciji Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Sa ciljem da se što više djevojaka uključi u ovaj sport, festival će biti održan u tri grada. Sportski kompleks Etno sela danas je ugostio ekipe sa područja jednog dijela Bosne i Hercegovine, a okupili su se klubovi Radnik iz Bijeljine, škola futbala Sokser također iz Bijeljine, Lokomotiva iz Brčkog, Sloboda iz Tuzle, Fortuna Živinice, Sloga Petrovo, Posavina Domaljevac, Žezniča 2011, Mladost Poljanice i Gradina Srebrenik. Aleksandra Janić je ovdje na ovom festivalu. Aleksandra, je li lijepo? Jeste, prelijepo je, stvarno su dionice super. Mnogo, dobro je za druženje i vama su fine cure. Upoznala si dosta novih prijateljica? Da, jesam, puno mnogo. A zašto su prijela baš za futbol? Nekako djevojčice, nekako kažu da je to muški sport. Pa kad imaju predrasude, kako se zove, djevojčice mogu biti mnogo jače od muškaraca u nekim situacijama, a ja se za futbol opredijela zato što mi je cijela porodica bavi futbolom, otac mi je trener i zato. Stefani Kobaš je ovdje također u ovom kampu. Evo Stefani, je li lijepo družit se? Naravno da je lijepo, svi su dobri. Jako je dobro ovdje, sviđa mi se stvar. Upoznala si mnogo prijateljica? Jesam. Zašto si baš opredijela za fudbal? Pa ja volim jednostavno sport, volim nogomet. Nije to samo muški sport, to i ženski? Mogu i ženski igre. Djevojčice se kroz igru i druženje nadmeću u fudbalskim vještinama na terenu, a sa njima radi veliki broj trenera, prevashodno djevojaka koje su do sada postigle zapažene uloge u reprezentativnom ženskom fudbalu. Ima li puno djevojčica koje su zainteresovane za fudbal? Da, ima, evo svake godine sve više, kako je ovaj festival zaista mnogo znači zbog ekspanzije i popularizacije ženskog fudbala i zaista svake godine sve više i više dolazi djevojčica. Što je meni zaista drago zbog toga. Opredjeljuju se inače djevojčice za fudbal, pošto je to ovaj pod navodnicima neki muški sport? Da, opredjeljuju se jer pokušavamo i mi starije igračice i klubovi da se malo i medijski to postakne, da se to vidi da to nije muški sport, da cure nisu muškovanja, da su zaista kao i ostale sportiskinje, tako da zaista sve više i više djevojčica se uključuju u ženski fudbal. Dva dana nakon Bijeljine festival se seli u Široki Brijeg, gdje će se na terenu sportskog centra Mosarsko blato održati drugi festival, a treći dio festivala bit će održan 17. juna na trening centru u Zenici. Evo, gospođo Vlajić, danas ste ovdje u Bijeljini, slijedi Široki pa Zenica, jedna promocija ženskog fudbala koji je očigledno u posljednje vrijeme u ekspanziji, međutim još to nije dovoljno. Pa u posljednje vrijeme ja volim reći da je ženski nogomet u modi. Ovo je peta godina za redom kako organizujemo ove festivale, s tim da ove godine je promjena da imamo tri festivala u tri različita grada u Bosni i Hercegovini. To je to. Kada je riječ o ovim festivalima, kako ste ih i nazvali, šta je cilj? Cilj je promocija ženskog fudbala, cilj je da se djevojčice upoznaju s ovom prelijepom igrom. Znači one nekad nisu u prilici da dođu da se uključe u klub, a ovo je jedna prilika za njih da osjete loptu, da osjete fudbal na neki drugi način, na taj način da ga zavole i možda se nekad u budućnosti uključe da ga aktivno treniraju. Koliko ste danas ovdje okupili djevojčica i koliko planirate u narednom nekom periodu u ova druga dva centra da okupite? Pa nama je cilj bio da na svakom od ova tri grada imamo stotinu djevojčica, danas ovdje imamo više od 100, znači da smo danas ostvarili svoj cilj. Ženski fudbalski festival pod nazivom Reci da ženskom fudbalu okupio je pored velikog broja djevojčica i brojnih ljubitelja fudbala koji su danas uživali u prvom festivalu u odličnoj promociji ženskog fudbala.